U subotu 1. avgusta klub Šeherzada organizuje proslavu romske slave Svetog Ilije. Očekuje vas dobar provod uz muziku najpopularnijeg romskog benda Bane Band i trbušne plesačice. Promotivne cene pića. Subota 1. avgust u 21 čas. Klub Šeherzada na trgu doktora Zorana Đinđića. Rezervacije na telefon 061 207 2054 061 673 17 44. Pokrovitelj opština Stara Pazova. Mene ljubav hoće, hoće me i pare, meni dobro je...